Pozdrav, ja sam Mara, vaša virtualna voditeljka. Pogledajte vijesti. Turski državljanin Binali Čamgoz, koji je tražio azil u Crnoj Gori, a kojeg Turska potražuje zbog optužbi za teška krivična djela, negirao je da je direktno ili indirektno uputio prijetnje ministru javne uprave Marašu Dukaju. Izjavu od Čamgoza uzeo je sudija za istragu Višeg suda u Podgorici. Njegov iskaz proslijeđen je osnovnom državnom tužilaštvu u Podgorici, koje je formiralo predmet ovim povodom. On je izjavu dao u svojstvu građanina u prisustvu branilaca Miloša Vuksanovića i Marka Radovića i policijskih službenika. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg rekao je da je zahvalan Crnoj Gori na tome što doprinosi važnim NATO misijama, te naveo da alijansa ostaje posvećena regionu. On je na konferenciji za novinare sa crnogorskim premijerom Milojkom Spajićem rekao da Crna Gora doprinosi miru na Zapadnom Balkanu. Crna Gora također igra važnu ulogu na Zapadnom Balkanu, regionu od strateškog značaja za NATO. Pozdravljam vašu snažnu posvećenost reformama i putu Crne Gore ka punim euroatlantskim integracijama, a ovo je još važnije jer stabilnost u širem regionu ostaje krhka, rekao je Stoltenberg. Premijer Milojko Spajić kazao je da Crna Gora ostaje pouzdan saveznik NATO-a. Prošlo je gotovo mjesec dana od kada je Spajićeva vlada obustavila akciju u stopi inflacije i ne pokazuje nikakvu namjeru da taj rast cijena ublaži nekim novim mjerama, saopštili su iz građanskog pokreta URA. Spajićev kabinet gleda kako da što više novca građana potroši na službena putovanja, ručkove i dnevnice, navode iz pokreta. Kako su naveli, akcija je omogućavala građanima da po antiinflatornoj potrošačkoj korpi imaju niže cijene od 30-40%, a što im je na mjesečnom nivou obezbjeđivalo uštedu u iznosu od 100-150 eura. Nakon obustavljanja akcije osjetio se ponovo značajan rast cijena, što svakako predstavlja novi udar na budžet građana, kazali su iz pokreta URA. Australian Open dobit će u nedjelju novog šampiona. Sjajni Italijan Jannik Sinner u polufinalu je srušio najboljeg tenisera svijeta Novaka Đokovića nakon 3 sata i 23 minute i u nedjelju će se boriti za prvu Grand Slam titulu protiv boljeg iz duela Daniela Medvedeva i Aleksandra Zvereva. Italijan je odigrao perfektan meč i zasluženo uzeo mjeru desetostrukom šampionu koji nije bio na svom nivou. 14 godina mlađi Italijan je dominirao u prva dva seta i prepustio Novaku, koji je bio potpuno nemoćan, samo 3 gema. U trećem setu konačno je viđena borba, Novak je u tie-break uspio da spase meč loptu i da ga riješi u svoju korist 8-6, ali nije imao snagi za preokret. U četvrtom setu Sinner je napravio break u trećem gemu i trasirao put ka velikoj pobjedi. Zapratite naš kanal. Za više informacija posjetite naš portal.